Dobro večer, poštovani gledaoci, ja sam Darko Božić. Vi pratite najnovije izdanje vesti na kanalu Knjaževac Info. Tokom prva četiri meseca ove godine, izvoz poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda iz Srbije bio je vredan 887 miliona dolara, što predstavlja petinu ukupnog srpskog izvoza, ali i pad od 2,6% u odnosu na isti period prošle godine. Istovremeno, uvezeno je robe u vrednosti od 456 miliona dolara, što je za 12% manje nego u periodu januar-april 2014. Pad vrednosti uvoza posljedica je smanjenja tražnje prehrambenih proizvoda na domaćem tržištu, što je uzrokovano smanjenjem kupovne moći domaćih potrošača. Prema pisanju pojedinih medija, vlada Srbije počela je primjenu naplate uvoznih taksi na mleko i mlečne proizvode kako bi sprečila da povećani uvoz tih proizvoda ugrozi domaću proizvodnju. Prema prvim podacima, zbog primjene sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, posljednjih nekoliko mjeseci uvoz mleka i mlečnih proizvoda u Srbiju porastao je za oko 6%. Takozvani prelav mani, odnosno uvozne takse, kreću se od 15 do 20 dinara po litru i primanjivaće se do kraja godine. Danas je počela promotivna turistička kampanja Moja Srbija, kako bi se predstavile sve mogućnosti koje naša zemlja može da ponudi domaćim turistima. Kampanju realizuje Turistička organizacija Srbije u saradnji sa resornim ministarstvom, lokalnim samoupravama i srpskim turističkim centrima. Prema rečima Rasima Ljajića, ministra za turizam, trgovinu i telekomunikacije, na lokalnom nivou ne postoji svest o značaju turizma za Srbiju i da, kada ministarstvo na čijem je čelu raspiše konkurs za projekt oblasti turizma, na adresu tog resora stigne, kako je rekao, sve i svašta. Turizam je zaista ogromna razvojna šansa Srbije. Iz godine u godinu mi imamo, kao jedan od retkih zemalja, dvocifreni rast broja inostranih turista i to hoćemo taj trend da nastavimo, ali i da pospešimo domaći turizam, i zbog toga smo pokrenuli ovu kampanju koja zvanično počinje sutra, Moja Srbija, namenjena upravo domaćim turistima, da pokušamo da ljude animiramo da deo svojih godišnjih odmora provedu u Srbiji, da ima mnogo destinacija gde bi zaista ljudi mogli dan, dva, vikend da provedu u tim turističkim destinacijama. To mnogo znači razvoj našeg turizma. Verujem i da je puno jeftinije nego letovanje u inostranstvu. Jer bi godišnje naši turisti potroše ukupno 889 miliona evra. Dakle, ogromna sredstva koja se iznose iz zemlje. Narodna biblioteka Njegoš u saradnji sa Centrom za uzemnu katalogizaciju Republike Srbije organizuje stručni seminar za bibliotekare iz Soko Banje, Svrljiga i Knjaževca. Seminar će biti održan 4. i 5. juna, organizuje se u okviru projekta Virtualna biblioteka Srbije i obuhvata obrazovanje korisnika bibliotečko-informacijenog sistema kobis.rs. Tokom dvodnevne edukativne radionice COBIS 3 katalogizacija, polaznici kursa pripremit će se za skorašnji prelazak poslovanja biblioteka u novo savremenije programsko okruženje. Inače, Narodna biblioteka Njegoš punopravni član COBIS-a od 2004. godine. Lokalna elektronska baza sadrži podatke o čitavom fondu knjiga i većini naslova periodike ima blizu 45.000 zapisa. Seminar u Knjaževcu deo je obaveznog programa stručnog usavršavanja bibliotekara. Održava se u Regionalnom centru za stručno usavršavanje. U dane održavanja seminara, u četvrtak i petak, biblioteka neće raditi sa korisnicima. Prema saopštenju Policijske uprave Zaječar, maloletniku iz Knjaževca određen je pritvor od 30 dana zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo laka telesna povreda. Osumnjičeni se tereti da je 1. juna oko 1 čas i 30 minuta posle ponoći, nakon kraće svađe, zadao udarac nožem NN, rođenom 1995. godine iz Knjaževca, naneši mu pritom lake telesne povrede. U saopštenju policije se ne navode inicijali osumnjičenog, a ni godina rođenja. U organizaciji Sky Running Srbije i pod pokroviteljstvom turističke organizacije opštine Knjaževac, od 5. do 7. juna na Staroj planini održava se staroplaninski maraton Ultra Trail Stara planina. Za učešće u trci prijavilo se preko 140 učesnika iz 12 zemalja. Na Staroj planini ovog vikenda održava se najduža i najteža planinska trka u Srbiji. Ultra Trail Stara planina okupit će takmičare iz naše zemlje, zemalja regiona, Velike Britanije, Turske, Portugala, Irana, kaže Marko Nikolić iz organizacije Sky Running Srbija. 11 zemalja učesnica, 150 takmičara u 4 trke. Startujemo u petak na subotu u ponoć. To su ove dugačke trke na 85 km i 122 km.
U subotu ujutru u 8 startuje najkraća staza na 20 km, što ide od Goleme reke, to jest sela Crni vrh na Midžor direkt graničnom stazom i mountain bike staza koja funkcioniše 24 sata. Startuje u subotu u 10 ujutru i u nedelju u 10 ujutru se završava. Očekujemo da čovjek koji ide na najdužu distancu na 122 km da za nekih 15 sati završi trku. Imamo bodovanje za svetsko prvenstvo i to 5 bodova maksimalno. Ovo je najteži, najduži maraton kod nas u zemlji, a ima potencijal da preraste stvarno najveću manifestaciju u regionu. Nikolić ističe da organizacija ovako velikog događaja ne bi bila moguća bez ogromne podrške turističke organizacije opštine Knjaževac. Najveću podršku imamo turističke organizacije opštine Knjaževac i stvarno da nije njih ne bi mogli da realizujemo ovu trku. Naravno imamo sponzore, Falkenštajner je isto pomogao, imamo nagradni fond OK, imamo kotizacije, znači imamo samo finansiranje od samih takmičara, što je sasvim normalno i svugde u svetu se to tako radi. Generalno, već 3 nedelje smo planirali, faktički, kad se gleda podeljeno. Po nedelju dana smo tu, pa odemo, napravimo pauzu, odemo u Beograd, pa se vratimo. Jako je teško, ovo je naša najteža trka cele ligi. Imamo ligu od 9 trka koja je startovala u martu, završala se u septembru. Definitivno ništa ne može da se poredi sa Starom planinom, ni za takmičare, ni za nas organizatore, jer koliko oni, da kažem, ginu na stazi da bi je završili, realizovali toliko i mi da bi obeležili, postavili, pripremili šatore, izneli hranu, vodu na sva nepristupačna mesta, tako da stvarno jedan spartanski vid organizacije, ali to je nešto što mi volimo, čime se bavimo i mislim da će ovo doprineti jako puno razvoju Stare planine, jer to je naš najduži greben u Srbiji, pritom vrhovi su preko 2000, što nigde nemate, faktički ne računajući Kosovo, gde nažalost ne možemo da organizujemo puno trka. Napravili smo jednu fantastičnu sportsku infrastrukturu koja ostaje večno, imamo preko 170 km obeleženih staza, to smo radili u ove protekle 3 godine. Ove godine knjaževačka strana dobila samo 2 nove staze obeležene komplet usnimljene GPS-om, tako da je to neki zalog za budućnost. Treće izdanje Staroplaninskog maratona na planini, koja je na prvi pogled pitoma, a zna da bude surova, počinje u petak u ponoć. Baza trke, odnosno start i cilj, su na Babinom zubu, gde će u nedelju biti proglašeni pobednici u svim disciplinama. Nastavljeno je takmičenje u ligama mlađe kategorije na području Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Prethodnih dana aktivni su bili mladinci Timočina koji su igrali ranije za ostale utakmice u ligi. Posle remija 2-2 sa Dinamom, mladi knjaževački fudbaleri igrali su nerešeno 1-1 sa vršnjacima Radnika iz Surdulice. Prema rasporedu, sve 3 takmičarske selekcije knjaževačkih fudbalera koje nastupaju u ligama RIS-a očekuju još 2 redovna takmičarska vikenda kao i par odloženih utakmica. Planirano je da se sezona završi 14. juna. I na kraju najava meteorologa za sutra. U četvrtak u Knjaževcu nas očekuje promenljivo oblačno vreme. Popodne uveče moguća pojava lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Jutarnja temperatura 13, tokom dana do 32 stepena. Poštovani gledalci, to je bilo sve u vestima Knjaževac Infa za sredu. Ostanite dalje uz naš program. Prijetno veče.